Pred Crvenom zvezdom je utakmica godine. U slučaju pobjede nad ekipom Omonije, futboleri Crvene zvezde plasirali bi se u grupnu fazu Lige Evrope i naravno stekli priliku da kroz play-off kvalifikacija za Ligu šampiona izbore po treći put za redom učešće u grupi najelitnijeg fudbalskog takmičenja u Evropi. Crvena zvezda u ovoj utakmici može da dobije mnogo. Pobjeda donosi ne samo slavu, već i veliki novac. Evo da čujemo šta je za Radio Televiziju Srbije izjavio šef stručnog štaba Crvene zvezde Dejan Stanković. Spremili smo se dobro. Nema razloga za kalkulisanje u jednoj utakmici u 90 ili 120 minuta. Daćemo sve i nadamo se naravno pozitivnom rezultatu. Veliki problem fudbalerima Crvene zvezde predstavljaće visoka temperatura. Danas je u jednom momentu na Kipru bilo i 42 stepena. Očekuje se da će za vreme utakmice biti između 33 i 36 stepeni. Utakmica se igra na ovom stadionu. Počinje sutra o 17 časova uz naravno direktan prenos na prvom programu RTS-a. Za Dnevnik iz Nikozije, Milanko Đorđević i Dušan Albijanić.